أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Hvala Allahu dželle šanuhu, gospodaru svih svjetova. Neka je salavat i selam, blagoslov i mir na Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu, plementu i čistu porodicu, na njegove ashabe i na sve one koji su stalno zahvalni Allahu dželle šanuhu na blagodatima koje ih Allah dželle šanuhu neizmjerno stalno časti. Draga omladno, braći i sestre, kada bi napravili neku anketu i pitali nas koja je to najveća blagodat, tako volio bi čuti odgovore, vjerovatno bili bi odgovori: najveća blagodat mi je porodica, zdravlje, imetak, djeca, tehnika ova neka, noć, dan, možemo nabrajati razne odgovore i sigurno bi oni bili različiti kod nas. Evo sad, na primjer, šta biste vi kazali direktno kad vas neko pitao koja je to najveća blagodat? Sebi odgovorite. S druge strane, kada bi nas neko pitao koja je to najveća nesreća u životu, opet neki odgovor sebi dajte. Opet bi sigurno bilo, jel da, izgubiti tu najveću blagodat. Ako ti je, jel, imetak najveća blagodat, izgubiti nešto od toga je najveća nesreća. Ako ti je porodica najveća blagodat, izgubiti to je, jel, za toga kome je to blagodat najveća, pazi, govorimo o najvećoj blagodati. Blagodati su razne, ali postoji među njima, dakle, posljedna najveća blagodat. Svako ima te blagodati shodno svijestu Allahu Đelešanuhu, on je tu blagodat definisao. Koja je to blagodat kod njega? Kur'an, uzvišeni Allah Đelešanuhu, kroz objavu, uputu za nas, nam direktno, dakle, objašnjava i govori, jel, da naučimo i da izgradimo sebi stav o tome koja je to najveća blagodat. Pa kaže Allah Đelešanuhu, a to je poruka jedne od sura u Kur'anu, sura Ibrahim. Tematika te sure ili nakana te sure je da nam ukaže da je vjera, vjerovanje u Allaha Đelešanuhu, najveća blagodat. A vjera, ima musliman si, to ti je najveća blagodat. Ne postoji veća blagodat od toga. A najveća nesreća, pošto smo malo pitali koja je najveća nesreća, najveća nesreća je nevjerovanje. Otuđenost od Allaha Đelešanuhu. Slaba veza sa Allahom Đelešanuhu. Tu se krije izvor svake nesreće. Zašto je baš vjera najveća blagodat koju inače Allah džalaluhu daje čovjeku? Zato što nas upravo vjera uči da imamo najispravniji stav prema drugim blagodatima. Kad imaš blagodat vjere i kad je tebi to najveća blagodat, da to čuvaš tu kao blagodat, i kad si vjernik, vjera te odmah uči da je zahvalnost vjernikov stav na druge blagodati. Zahvalnost. A šta je zahvalnost? Jedna od definicija koja se meni najviše sviđa i puno puta sam je, dakle, ponovio i svaki puta kada je ponavljam, drago mi je da je o sebi kažem. Kažu velikani da je zahvalnost čuvanje postojećeg i vraćanje oduzetog. To što imaš, kad si zahvalan na tome, čuvaš, imaš štit za to. I drugi dio definicije, vraćanje oduzetog. Neka ti je blagodat izmakla, nemaš je, a imao si je. Da je nabrajamo sad spisak blagodati ove zajednice koju su imali, a izgubili su je. Ha, imali smo to. Jedna od blagodati koja mi prva naupada je sloboda. Jel? Možda nećemo kazati da je sada, danas nemamo, ali sigurno nemamo prije 10 godina, prije 15 godina, kako smo slobodu uživali. Možda se i vi koji ste mlađi ne sjećate toga. Sad polako ide kavaka da se sužava ta blagodat slobode koja je neopisiva. Samo kad se izgubi neka blagodat, tek skontaš vrijednost te blagodati, jel? Dakle, zahvalnost je čuvanje postojećeg, da imaš to, i vraćanje oduzetog, izgubljenog. U toj suri, baš suri Ibrahim, u suri koja je, recimo, tematika te sure, upravo da nas je ta sura učila da je vjera najveća blagodat, u toj suri kaže Allah u 7. ajetu: budite mi zahvalni. Budite zahvalni, jer onaj ko bude zahvalan, Allah će mu povećati. Komentari ovog ajeta, šta znači sve da će Allah povećati kad zahvalan?
Znači, povećat će ti ono na šta si zahvalan. Izraz šukr. Inače, kažu tamo komentatori, razlika hamda i šukra. Vi koji znate, možemo Allahu zahvaliti na arapskom sa hamdom. Elhamdulillah, hvala Allahu. Uva šukru lillah, hvala Allahu. Pošto imaju dva izraza, oboje znači, dakle, zahvalnost, mora biti razlika. Kažu komentatori, ono kaže poslanika islam, elhamdulillah kul hal, hvala Allahu na svakom stanju. A šukrom, kad se zahvaljujemo, kažu komentatori, da kad se tim zahvaljujemo, Allah ti automatski uvećava to. Imaš to, kažeš, šukur Allahu. Od toga je kod nas šućur. Stari, ako znate, tim dedu i nane, kažu šućur. Jel ne? Šukur Allahu, dakle, povećava, dakle, ovaj dokaz je ovaj ajet u Kur'anu, dakle, u suri Ibrahim, kad si zahvalan, Allah ti to povećava. Ako si zahvalan samo na riječima, ono kažeš samo, elhamdulillah, nisi baš dušom. Ne odustaj. Da će ti Allah da bude zahvalan drugim stepenom zahvalnosti, a to je djelovanje. Da djelom zahvališ Allahom. Kad se zahvaljuješ djelom, imaš namaz. Jedno od zahvalnosti Allahom je namaz. Ne odustaj dok ne dođeš do vrha zahvalnosti, a to je kompletni bićem da je zahvalan. Da ne kažeš ono fala Allahu, ti si na tome što si dobio zahvalan. Bila to kušnja, bila to blagodat, vjernik je zahvalan. Jer kaže poslanik selam, elhamdulillah kul hal, hvala ti Allahu na svakom stanju. Valja doći do toga da se Allahu zahvalimo i kad imamo i kad nemamo. Da se Allahu zahvalimo i kad nešto oduzeto i kad nešto dobijemo. Dakle, u svim tim stanjima da se Allahu zahvalimo, jer ako se zahvalimo Allahu i kad nemamo i kad nešto bude oduzeto, što je teža zahvalnost, jeli, u definiciji kaže Allah će to vratiti. Dobit ćeš to. Dakle, povraćaš to zahvalnošću. Nemaš to, ali se Allahu zahvaljuješ i Allah je to, dakle, vraća. S druge strane, oni koji neće da budu zahvalni u suri Ibrahim, Allah džalaluhu kaže, zar ne vidiš one koji su umjesto zahvalnosti Allahu dželešanu na blagodatima, nezahvalnošću uzvratili. I narod svoj u kuću propasti doveli. Subhanallah. Ovo se sad direktno moj odnosi na one koji vode zajednicu, ako oni zahvalni polako i drugi tako ne zahvališ. Ali svako od nas, ali pogotovo oni koji imaju odgovornost da nisu zahvalni Allahu Đelešanuhu, oni svoj narod, te koje vode, vode u kuću propasti. A svako od nas ima neku odgovornost. Nema čovjek kada nema neku odgovornost. I ako si nezahvalan Allahu Đelešanuhu na tu odgovornosti, inače tamo u komentarima, jeli, zahvalnosti spominje se ukoliko čovjek bude zahvalan Allahu Đelešanuhu stepenu na kom jeste. To je glavni uslov da pređe u sljedeći stepen duhovnosti. Da poraste, duhovan da poraste. Znači, nema rasta duhovnog onome koji nije zahvalan. A zahvalnošću u tom stepenu ideš ka dalje. Jer nije džaba jer zahvalnost i prva riječ u Kur'anu, odnosno nakon bismile Fatiha, majka Kur'ana počinje sa Elhamdulillah. Hvala Allahu Đelešanuhu. U drugom ajetu kaže Allah, Allah neće lišiti blagodati neki narod kome je Allah dao neku blagodat, sve dok oni ne promijene stav prema toj blagodati, kaže Allah. A šta će stav? Zahvalni smo Allah na nešto. I polako dunjaluk nas obenđio, opsihrio, udaljio nas da budemo konstantno zahvalni Allahu na tome, Allah nas toga lišava. Nešto imamo i nezahvalni smo. Promijenili smo stav prema tome. A stav, koji je stav prema blagodatim? To mi je Allah dao, hvala ti, Arabi. Čim se zahvaljuješ ljudima? O, to si mi ti dao, to sam ja postigao svojim uspjehom, svojim rukama sam to stekao. Polako, to je stav onih koji idu krivim putem. Vjernikov stav zna od koga dolazi. I kaže Allah, Allah neće lišiti blagodati neki narod, sve dok taj narod ne promijeni stav prema toj blagodati. Imaš blagodat. Zahvalan se Allah. Ako nećeš, onda reksimo Allah to, dakle, uzimam. Da boldiramo. Ili ponovimo, zaključimo, dakle, kad imaš vjeru kao najveću blagodat, vjera ti omogućava i uči te da budeš Allahu zahvalan na svim drugim blagodatima koje sad, kaže Allah žalno Kur'anu, kad biste nabrajali blagodati, ne biste nabrojali. Je, nabrajali, znaš, no sad uzmeš i će da ih nabrajaš. Evo sad kad mi svi da smo napisali po 20 blagodat različitih, opet ih ne bi nabrojali koliko ih ima. I nema insana da neku blagodat nema. Hajde ujutru kad ustaneš. Hajde ti prvo naopadnu blagodati koje imaš.
A ne onda, kad s nekim pođeš na kahvu, ono prva kahva, kad piješ nekim kahvu, izađeš s nekim, hajde, on, pričajte o blagodatima koje je Allah dao. Zaobiđite malo, dakle, ove stvari koje su, jeli, u stanju kojim je živo, tako dalje. Nego blagodat imam, imam oči, imam uši, imam hanumu, imam dijete, imam, imam dišem, još, znaš, dišem. Zdrav sam, imam neki bolestan i tako dalje. Ne opisu blagodatima na koje možemo zahvaliti Allahu, to je, dakle, to je poenta. E, sura Nahl. Sigurno znate je suru u Kur'anu Kerimu, pčele. To je sura koja upravo govori o blagodatima o Allahu Dješanu. A sve sa ciljem, tumačimo, dakle, jeli, konstantnu temu na halki hadisa, a to je, dakle, jeli, džuma. Allah kaže, فَإِذَا قُدِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ. Kad se završi džuma, vi se po zemlji raširite i tražite Allahove blagodati. O tome govorimo. Zbog toga smo, jeli, u uvodnom dijelu dosta, dakle, govorili o blagodatima. I ajet, da ih nabrajate, ne biste i nabrojali. Volio bi, kad bi nekada, evo, a vi tu možete nekada skupa sam sa sobom napraviti neku radionicu. Radionicu u smislu da svako od vas napiše 10 blagodati koje ima. Koje mi prvi naopravo blagodati. Mogu bi napisati više sigurno. Ali ako da vidimo tom radionicom koliko se naši stavovi prema blagodatima, recimo, ono, slažu sa onim što je Allah direktno u ovoj suri pčele nabrojio. Pazi, u toj suri Allah rekao da ih nabrajate, ne biste nabrojali. Ali do 18. ajeta, od početka sure, Allah nabraja svaki ajet, nabraja blagodati. Pa ćemo na brzaka proći kroz njih. I nabraja Allah blagodati, a onda na kraju kaže da ih nabrajate, ne biste ih nikada nabrojali. Ha. A što baš u sura pčela? Zato što inače je blagodat slatka, poput meda. Da svaka blagodat koju imaš, slatka ti je. Ako ćeš da ti bude slatka u životu, zahvaljuj Allah. Ako će ti blagodat bude gorka, da te ujede, nemoj zahvaliti Allah, onda će te pčela ujest. Jel? Pčele koja te može ujest ili ti može donijeti med. Hoćeš zahvaliti Allahu, imat ćeš medan život. I ne samo medeni mjesec. Što samo da bude medeni mjesec? Nek bude medeni život. A dobit ćemo medeni život kad smo zahvalili Allahu Dješanu. Evo koje su to blagodati. Allah ih nabrojio. Do 18. ajeta, samo dakle, nakon da ono, prođemo kroz njih brzinski, da vidimo da li se, sad vi sigurno imate u glavi neke blagodati koje su vama bitne u životu. A da imamo što je Allah to direktno spomenuo kao blagodat. Već je kazano u suri Ibrahim, a to je sura koja ide prije, sura Nahal, ide Ibrahim, pa Hidžr, pa Nahal, sura, rekli smo da je poenta te sure, Allah nam je ukazao da je najveća blagodat vjera. A, vjera. U ovoj suri, u drugom ajetu, sura Nahal, Allah Dješanuhu u drugom ajetu, dakle, samo navodi, opet boldira i potvrđuje da je vjera najveća blagodat, ali kazavši objava. Dakle, prva blagodat spomenuta u suri Nahal je objava. I objava, Allah da objavu, spusti objavu poslaniku alejhi selam. Kako su ti ljudi koji su bili bez objave, živjeli bez objave? Znate da je to doba džahilijeta. Znate sve, dakle, onaj, kakve su se stvari radili, ogavne ljudi bez objave. I kad god se odaljimo od objave, evo, posmatramo stanje u društvu, zbog čega je ovako stanje u društvu, odaljavanje od objave. I Allah je prvu blagodat u toj suri, jer je kazao, e, to vam je blagodat neopisiva, objava, Kur'an. Druži se, učiš Kur'an, zahvala se Allah, to ti je blagodat. Da kroz tvoje usta teku Allahove riječi. Dalje, treći ajet, blagodat stvaranja nebesa i zemlje. Ha, nebesa. Koja mogu biti da pada lijepa kiša, a može i biti i grad. Može grijati sunce, a može i peć sunce. Ali znaš, kad je lijepo grije, znaš, dobro, kad malo veće sunce, pa Allah, sada neka naupu do hadisi, kad Allah Dješanu, poslanika je selam, govori na sudnji dan kad dođu, pa će biti ući neki robovi Allahovi u hlad, kad drugog hlada neće biti. Pa neka taj hadis bude podsjetnik, znamo te hadis, da je 7 osoba koji su, jel onaj, na prvom mjestu imamo vlada, pravda vlada. Pa tamo kaže koji se voli ime Allaha, pa onaj koga je žena neka na nemoral, dakle, navela, pa on odustaje, tako da ne nabrajam. Uglavnom, nekom naupane, dakle, vrućina koja će biti, kaže, kad drugog hlada neće biti, kad će biti ljudi pršeni, a kad budu oni sa tim osobinama bili, ući u taj hlad. Peti ajet, četiri ajet u stvari, blagodat stvaranje čovjeka. I Allah te stvorio, imaš vidi. Sad da nabrajamo šta sve čovjek ima i na koje pojedinosti čovjek može biti zahvalan Allahu. Pa ona ujutrašnja nafila, salatu duha, lijepo da klanjaš, da na svakoj kosti zahvališ Allahu, jer vidi ovaj prst, vidi kreće se prst. Neki dan jedna nana, nije obrazovana u vjeri,
pijemo kafu onako sa njom, i onako, ne znam, plaho vjera, ali vjernica, kaže poslanika selam, ugledajte se, kaže, na iman starih žena. I ona kaže, ja znam, ja plaho kaže, vjeri, a vidi, kaže, sinko, kaže, ovaj se prst kreće. Koli mu je dao da se kreće? Kako on se može kretat? Jer može biti, jel? Ona to prepisuje, naravno, Allahu Đešanu, da njoj je to Allah dao da se prst kreće. I zahvala je Allahu što u tim godinama joj se prst kreće. Jer može biti nepokretan, jel? Dalje, peti ajet, blagodat životinja kao ishrana, životinja kao odjeće i životinja kao prevoz sredstava. Peti i osmi ajet o tom govori. E, životinja Allah dao da se jedeš. Životinja Allah dao da se od toga pravi da kao odjeća. A i prevozno sredstvo. I u osmom ajetu kaže Allah, a stvorit će za vas i ono što ne znate. Prevozna sredstva direktno. No, to nije bilo to, tako su životinje imali prevozna sredstva. A stvorit će za vas i to. Zahvalite Allahu, kad god sidiš u autu koji ima klimu, jel ti prije bila klima, naš, ne, uđu ovdje, onaj, pa sa topline uđu ovdje, a, nekako na vino, ili klima, a? Hvala ti, ja rabi, na tome. Naravno, treba biti umjeren da se ne prehladimo, jel? Dalje, kaže Allah, u desetom ajetu, blagodat vode. E, blagodat vode. Kaže Allah, tamo je da sve je od vode. I zanimljivo, arapski jezik je najbogatiji jezik i nije džaba Allah dao da Kur'an bude na arapskom jeziku. Ali istim izrazom Allah Đelešanuhu kad onaj govori da spušta objavu, spušta vodu, ne zele. Isti, pa, bogatstvo arapskog jezika, ima neka riječ, jel, ono, raditi samo tri glagola. Pa to ne nabraja sad, recimo, jel, kogu zna arapski jezik, uči arapski jezik, neka uzme bosansku riječ jednu, koliko sve izraza na arapskom se to nešto kaže. A zanimljivo je da kad se spuštati objavu i vodu, isti izraz. Blagodat vode. Bosna je puna vode. Zato govorimo o bogatstvu Bosne u tom smislu, jeli, pored svih ovih nedaća koje imamo i tako dalje. Blagodat usjeva. Žito, masline, plodovi, palme, krompir, paradajz, ko kupiješ. Ali smo se odaljili od toga da zdravo jedemo. To je posebna tema. Svaki ajte je posebna tema. Blagodat usjeva. Dalje, blagodat počinjavanja svemira čovjeku. Imaš dan, imaš noć, imaš sunce, imaš mjesec. I ne prilike poslanika sallam, to je od Mođiza, poslanika sallam, bitka je bila i ono, već je primaklo se onaj akšan, mrak. Kaže, ja rabi, produži dan. I Allah daje sunce, staje da se završi bitka i kasnije je zašlo sunce. A znamo s druge strane mjesec da se polovio kao Mođiza poslanika sallam. Evo, sunce, stalo sunce, da poslanika sallam završi posao. Dakle, sve vam je, kaže, Allah počinio. E sad, zbog slabog imana i slabije vjere, mi smo počinjeni svačemu i tako dalje. Počinjeni, pa ako si počinjen ono, Facebooku, kako ćeš kazati da ti nešto tako u životu koristiš? Dalje, blagodat ukrašenosti zemlji. Osim zemlje kao blagodati, ovo je ukras sve. Nek te navede na to, jarabi, ti si ostvorio. Pa kako je drvo stvoreno? Malo šetajte po ono, ljeti, onaj, tamo šetajte, pa razmišljajte o tome kako je to Allah stvorio. To sve opet druge strane posebne nauke koje sigurno neko da studira, jeli? Ali te ljepote koje Allah daje, Allahu pripišite. Blagodat podređivanja mora, da ga koriste ljudi, da putuju morem, pa da hrana iz mora, pa jel da je tamo, ima postoje ajet u Kur'anu u kojem Allah što navodi, kad se ljudi nađu na moru, pa bude bura i bude pa bude problem, pa sva što preseli, ima tamo, kaže Allah Čanovu, da jedan, ono, kakav je, kaže, čovjek, jel, u trenutku da ono već od te siline i mora i toga da umre, od toga da pogine, ja rabbi, spasi me ovoga, kad izađem tamo, bit ću ti šakir, bit ću ti ono zahvalan. A to je najveći stepen u islamu zahvalnost, ovog šukra. I Allah kaže, dalje u ajetu, i spasi smo ga, i on gleda, i posta nezahvalan. Insan, na te insan. Zato se mi stalno posjećamo na teme koje znamo, što, malo nam opane zahvalnost. Da se podsjetimo, da budemo više zahvalni, tako dalje. Dalje, blagodat planina, brda. U tom ajetu kaže Allah, što je Allah stvorio planine, dakle i ona i brda, da zemlja ne trese. Po redu, da ne bi bio potres. A opet nekada bude potres. Kad se poremeti, jel, zbog grijeha koji učine, jel, bude potres i tako. Ali inače, brda zbog toga. Pa jo, te blagodati, tamo Allah kaže, pogledajte kako je Allah planine kada je digao za naučnike. Ko je to digo i tako. Blagodat zvijezda kao putokaza i tako. I evo sada
Do 17. ajeta kazali smo da Allah nabrojuje blagodati i kaže Allah u 17. ajetu. Pa da li onda onaj koji stvara je kao onaj koji ne stvara? Znači, nakon svih tih blagodati, nabrajanja svih ovih blagodati, Allah na sebe podsjeća da ukaže nam da li je isti onaj koji stvara to sve ili onaj kome se inače vi zahvaljujete, koji vam je velik u životu, kome pripisujete blagodati i tako. Je li to isti? Ne mogu biti isti. I onda Allah kaže u 18. ajetu, kad biste blagodati nabrajali, ne biste je mogli nabrajati. Da se vratimo sada na temu jeli halki hadisa, a to je jeli džuma i ajeta koji su spomenuli. Kad se kaže džuma završi, vi se po zemlji raziđite i blagodati od Allaha tražite. Evo je blagodati. Dok hodate po zemlji, te blagodati tražite. I poglavlje je u Buhari hadisa, u Buhari zbiljka hadisa koju čitamo večeras, upravo je babu. Kao lillahi ta'ala, fa idha kudijeti salatu fa mtaširu ila ahir ajet. Taj ajet. Je poglavlje o ajetu, kad se džuma završi, po zemlji se raširite i blagodati od Allaha tražite. Kaže Enes ibn Malik, u komentaru tog dijela, jeli ajeta iz zbirke hadisa Buharine, kaže da to znači rad, prirođivanje. Kad se završi džuma, radite, ne možete biti pasivni. Pređujte, idite, dakle, onaj, za blagodatima Allahu i tragate za njima. Osim toga, kaže on, obilazak bolesnika. I to je blagodat Allah, počesti da bolesnika obiđeš, jer tamo spominje jednoj predaji, kaže, ko klanja sabah namaz džematu. Ko uči Kur'an pa duha namaz obavi, džumu obavi i bolesnika obiđe, kaže poslanik selam, ima vrijednost hađa. Pa nakon džume, džuma pa bolesnika, ako si jutro obavi to, a je vrijednost hađa, Allah, evo hađi sutra koji putuju, da ne budi hajli njihovo putovanje, jel, toliko uložili truda i vremena i para i svega, a ovdje možeš, ako si siromašan, a imaš tu želju istinsku da budeš hađi kod Allaha, evo ti jedna prilika, obavi to petkom. Zatim, učestvovanje, kaže, u dženazama. Otičekljamo na dženazu, petak, također, jedno od blagodati Allahove. Zatim, posjećivanje rodbine, obić nekoga od rodbine, petkom, također se odnosi na traženje blagodati Allaha. A Hasan Basri, u tom komentaru, traganja blagodati, kaže on, tražite nauku i slušajte korisna predavanja. E, nakon hutbe, Hasan Basri nasavjetuje da onaj, nastavite traga za naukom i slušanja korisnih predavanja. Posebna je tema nekada kad bude prilike na onaj kad je Hasan Basri u svojim starijim godinama kad je bio onaj održao hutbu, a onda je ostao sa svojim braćom Ahbabima nakon džume, kaže ostao je i održao im dakle posebno predavanje, znaš, kazavši im onaj poznata jel da onaj kad bi sad došao neko od Ashaba poslanika selam, kaže od vjere ne bi našao osim kibli. Hasan Basri. E sad hadis kojeg Buhari stavlja ispod naslova jeli, ovoga koga smo kazali da tragamo za blagodatima. Vidite hadisa subhanallah, koji hadis on stavlja na podovu, kaže na arapskom jeziku. Hadesana, Sayyid ibn Ebi Merjem kale hadesana, Ebu Gasan kale hadesani Ebu Hazim, an Sahel ibn Sad kale kanet fina imretun teđa'alu ala erbi'ai fi mezra'atin leha silkan fe kanet idha kane jeumul džumati ila ahir hadis. Prevod ćemo hadisa da je čitamo. Kaže, pričao nam je Sa'id ibn Ebu Merjem i kazao da mu je pričao Ebu Gasan rekavši da je njemu prenio Ebu Hazim od Sehla ibn Sada i kazao. Kaže ovako. Među nama je bila jedna žena koja je pokraj potoka na svom zemljištu sijela rep. Znamo šta je repa, jel? Ako ne znate, znači na selo, tičite malo, vidite šta je repa. Ona bi svakog petka načupala komada korijena te repe, stavila ih u korito, po njima posula šaku sa mljevenog ječma i komadi te repe bili bi pod njim kao njegovo meso. Čufteta. Allahumma salli ala sallam. Kad se kod nas kaže čufte, odmah se misli na meso, jel? Čufte od mesa i tako. Oni pravili čufteta od repe i posipali mljevenim ječmom. Allahumma salli ala sallam. Ashabi, skromnosti i tog načina života. Dalje u hadisu. Mi bismo joj, toj ženi, vraćajući se kaze džume namaza, nazivali selam, a ona bi nam primakla to jelo i mi bismo jeli, kusali to jelo, ta ćuteta. I kada završava hadis,
mi smo jedva čekali petak zbog te njene hrane. Allahumma salli wa sallam. Vidite ovaj hadis jeli, koji govori nekoliko poruka ovog hadisa. Jeli. Prije svega da su ashabi poslanika alejhi selam odlazili nakon džume namaza da se i dalje druže. Jeli, da i dalje nastavi se družiti. Naravno, pored svih ti jeli, tumačenja šta treba posle džume raditi, tragati za naukom, raditi, privređivati i tako dalje, ali kad imaš priliku da odeš, da popiješ kahu s nekim, da odeš negdje na ručak s nekim, da ono, kaže, ali Hazdjalija, izraci, kaže, draže mi je, kaže, pojest, tad je hrane, hurmi, sa babom, nego, kaže, klanjati na filu cijelu noć. Što? Zato što ljubav se povećava. Pogotovo nakon džume, kad smo čuli hutbu, predavanje, da malo nastavimo tu temu koju smo čuli na hutbi, da malo proširimo. Ne samo s kritikom, kako je koga, nego da radi znanja i proširivanja na te teme, malo o tom razgovaramo nakon džume namaza. Ko ima priliku, naravno, ko ne radi, ili neko ko radi, to je druga stvar. Ali evo, kad si ima prilika, i to su sahabi poslije sam radili. U komentarima ovog hadisa također spominje se ili skromnost hrane ashaba. Sve su ovdje, repa, znaš, i tome se radovali oni tom obroku kod te žene da jedu repu koja je posuta mljevenim ječmom. Subhanallah. Također, jedna od poruka u hadisu je da žena može da poslužuje muža. Odnosno, ne muža, već žena da poslužuje, dakle, grupu muškaraca. Ima čisto ono, ne može žena posluživati muškarce. Evo dokaz ovdje da može. Ukoliko se oni gledaju kao braća i sestre. Ukoliko ima pogled da se je promijenio, da on nju gleda ne kao sestru, već kao nešto nemoralno, prekine to društvo i odvoji se. Ali dotad, dok se kao braće i sestre gledamo, slobodno se družite kao što smo i sad ovdje muški i ženski skupa, nema nikakve smetnje. Jer evo dokaz ovdje da je ta žena njih posluživala. I oni bi jedva čekali dok kod nje dođu da ih ona posluži tom hranom i da se on druže kod nje i da ih skupa jedu. Ili druženje nakon džume, to smo kazali. I završit ćemo još jednim kratkim hadisom koji je nastavak ili odmah u zbici hadisa sljedeći na ovu temu također. Hadesena Abdullah ibn Meslemete kale hadesena ibn Ebi Hazim an Ebihi an Sehl bihada wa kale ma kunna nekilu vela netagada ila ba'da džumah evo kama kale. Pričao nam je Abdullah ibn Mesleme i kazao da mi pričao ibn Hazim prenoseći svog oca, a on od Sehla koji je još rekao i ovo. Kaže, nismo spavali, niti smo jeli do iza džume namaza. Nismo spavali, dakle, niti smo jeli. Tek kad džumu obavimo, tek smo onda možda malo i spavali. Znači, raznih jeli, opcija ima što možemo posle džume raditi. Ovi se družili, ovi su malo spavati, malo posle tu možemo malo leći spavati. Oni će tamo raditi, tako dalje. Ali, šta nam ovaj hadis ukazuje? Da oni ni jeli, ni pili, ni spavali, šta su radili? Sad neka na umporu svi hadisi koji su prešli ovdje na halik hadisa u pripremama za džumu namaz. Šta su radili, šta treba u pripremama? Pa doći ranije sahat, pa ako dođe sahat, pa ako drugi sahat. Kako su nagrade? Znači, iskorištavali su vrijeme prije džume da se duhovno pripreme da taj poseban čas džume dožive, hudbe i tog trenutka džume, a onda kasnije bi, ili tražeći blagodati od Allaha džellešanuhu, dali sebi odušak kroz druženje, kroz spavanje, kroz jelo, kroz, evo, vidjeli smo u hadisu, jeli, da su na ovaj način se, dakle, družili, tako dalje. Molim Allah da budemo ti koji će nastojati, tragati za blagodatima Allahovim, da nam Allah da istinsku zahvalnost prema svim blagodatima da lađe šanuhu i molim Allah da nam da snage, da sve što vidimo oko nas, da nam Allah naupane, da smo svjesni Allaha da je to On stvorio, da se Allahu zahvalimo kad god uspijemo i kad imamo i kad nemamo i molim Allah da nam tu put pomogne. Amin. Rabbil alamin. Omar salak ila rahmeti ila alamin, amin, uvudu bi nam šta džim, bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Elhamdur rabbil alamin, jesu sallam rasula Muhammedin wa ala alihi wa sahabi ajma'in. Premilostivi Allahu, hvala ti na svim blagodatima koje častiš. Premilostivi Allahu, molimo te grijehe nam oprosti, ti sve koje praštaš. Molimo te, o naš gospodaru, put nas na pravi put, jer ti sve na koji pućuješ. Molimo te, o naš gospodaru, ti nas štiti tvojom zaštom, jer ti si najbolji zaštitnik. Molimo te, Allahu, ti nas obskrbi tvojom obskrbom, jer ti si najbolji obskrbitelj. Molimo te, Allahu, ti nas upotrijebi na tvom putu. Allahu, molimo te, daj da koristimo vrijeme kako ti želiš i voliš. Molimo te, Allahu, put naš onod na pravi put. Uput naš djecu na pravi put. Allahu, molimo te da daš hajrli,
odlazak našim hađijama i da oni na hađu budu naši predstavnici, da se sjete nas u dobama kada budu obilazili poslanika alejselam, kada budu bili ispred Kabe, kada budu bili na Arafatu i na svim drugim svetim mjestima. Allahu, molimo te, neka se naše hađije sjeti nas i molimo te, Allahu, prosti njima i oprosti nama, kao što je tvoj poslanik kazao u hadisu, onaj koji se sjeti i koji prouči dovu za oprost na Arafatu, Allah prašta i onome koji se sjeti i onome koga je hađija spomenuo, pa te molimo, Allahu, prosti nam grijehe. Premilostiv Allahu, molimo te, neka nam Kur'an bude vođen našim životima. Allahu, molimo te, onaj koji ima neku potrebu, a to potrebu želi tvoje zadovoljstvo, Allahu, ti mu to pomozi da ima. Molimo te, Allahu, onaj koji je bolestan, ti ga izliječi. Onaj koji je pod dugom, pomozi da ga vrati. Onaj koji ima bilo kakav ispit, ahiretski, dunjalučki, Allahu, ti mu pomozi da ga položi. Onaj koji ima bilo kakve smetnje u životu, u imetku, u braku, u djeci, u bilo čemu, Allahu, ti mu to nurom svojim otkloni. Premilostiv Allahu, molimo te, daj nam snage da Kur'an slijedimo ako ti želiš, voliš. Molimo te, oživi praksu poslanika sa našim srcima, našim životima. Premilostiv Allahu, usmjeti nas kao muslimane i molimo te, proživi nas u društvu mjenika Muhammad sallahu alaihi sallam u džennetu. Amin ya rabbal alamin. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna bi hurmati al-Fatiha.